U odluci kantonalnog suda Tuzla, između ostalog, se navodi da je, obavljajući dužnost ministra poljoprivrede, u prvostepenom postupku oglašen krivim Jerko Ivanković Lijanović preko Suada Čamđića, Merseda Šerifovića i Edina Ajanovića, odobravanje isplatu podsticaja poljoprivrednicima uslovljavao vraćanjem polovine isplaćenog iznosa. Osuđuje optuženi Jerko Ivanković Lijanović na jedinstvenu kaznu zatvora u trajanju od 9 godina. Odbrana Lijanovića najavljuje žalbu. Sami ste čuli da je odbrana izvela veći broj dokaza u odnosu na tužilaštvo. Izveli smo materijalne dokaze koji su pobijali iskaze svjedoka koji su priznali krivnju, koji su priznali da su to počinili. Smatramo da nema nijedan materijalni dokaz, nijedan dokaz koji vodi novac ili postupanje do gospodina Lijanovića. Žao mi je što je vijeće izvelo zaključak na osnovu laži i neistina koji su iznošeni u ovoj sudnici, zašto postoje i mnogi dokazi da su određeni iskazi plaćani po 50.000 maraka i više, jel, da bi se pojavili ovdje pred ovim sudom, što ćemo u narednom tijeku postupka, jer ćemo očito morati ići po istinu i pravdu, ako treba, i do Strasbura. Sud je naložio Jerku Ivankoviću Lijanoviću da vrati protupravno stečenu imovinu u iznosu od oko 650.000 maraka. Prvostepenom odlukom kantonalnog suda Tuzla izrečena mu je i sigurnosna mjera zabrane obavljanja funkcije ministra u trajanju od 2 godine.